kogod zna sve revolucije koje su se do sada desile, kad kažem revolucije, nisu to revolucije, svi protesti koji su se do sada desili u svetu od davnih 50. godina do danas, svi su počeli da se dešavaju iz Francuske. Kao što vidite, predsjednik je potpisao ukaz o penzijama, ništa se neće promeniti. Ovo je po hiljaditi put, ljudi će izaći, ali tehnika i tehnologija je dovela dotle da ljudi ne mogu da zaštite svoje radna mesta drugačije, osim ozbiljnih, ako ne dođu do ozbiljnih promjena, onda neće biti ni penzije.